الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وكشف الله تعالى به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، kada se nađu dva muslimana u džematu, tada je obaveza imamu da stane na lijevu, a muktedi na desnu stranu, i staju jedan pored drugoga. Islamski učenjaci se spore da li staju jedan iza drugoga, da li su odmaknuti malo u stopalima do pola stopala ili su u istoj liniji. Tu postoji spor među islamskim učenjacima. Nikada niko nije kazao da čovjek koji klanja iza imama, jedan stoji iza njega. Stop. To je kad su dvojica. Jer se stajao na asab sa poslanikom sallallahu alejhi ve selleme, sam u safu, pa je došao drugi, pa je uzeo njih dvojicu, pa je lijeve strane poslanikom sallallahu alejhi ve selleme, pa uzeo njih dvojicu i gurno ih nazad. Zašto se nije Allahov poslanik poslom pomirio napred? Da nije preče da se pomiri jedan nego dvojica. On ima. Da. Zašto se nije on pomirio? Pa ima pregradu, ima sutru. Kako će se on pomiriti tako ima sutru ispred sebe? Nema se kuda pomjerati. Morao bi preko sutra i tako dalje. Pa je to njemu opterećenje. Pa znači onda pomiri njih dvojicu nazad. I ispravno je da dvojica kada klanjaju da stoje u istoj liniji. Ovo govorimo nevezano za temu, zato što smo vidjeli večeras slučaj da ljudi znači ne poznaju osnovne propise bez kojih čovjek sigurno da ne može praktikovati ispravno vjeru, a može, ne daj Bože, pokvariti svoje ibadete pa doći pred Allaha na sudnjem danu pa da nema svoje ibadete ništa. Jer je obaveza čovjeku da nauči osnovne propise vjere, da zna kako da bude musliman. To mu je obaveza, vađib, farz. Da kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koga bilježi Ibn Mađe i koji ima 50 različitih puteva, kako kaže Imam Sujuti, talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Sticanje znanja je farz svakom muslimanu. Pa to ga hadisa. Sticanje znanja je farz. Ljudi misle da je od znanja mogu uzeti koliko hoću, šta naučim, naučim. Za sudnjem danu ćeš biti obračunavan za znanje kao za namaz. Isto. Farz, tarida, ala kulli muslim. I moraš od znanja steći ono da bi mogao, znači, upotpuniti svoj islam. Nisi dužan da moraš poznati mesele, mišljenja, dokaze, nisi dužan to. To nije čovjek dužan, svaki. To je dužan jedna skupina ljudi koji su zovu ulema. Ili tu labud, ilmi, tako dalje. Ali poznavanje osnovnih propisa islama mora znati svaki musliman. Šta mu kvari post, šta mu kvari namaz, kako da učin sežu seždu, šta su rukne namaza, šta su sunnete namaza, sve to mora poznati. To je farz, to je feridat. I dvojica kad klanjaju stoje, ispravno mišljenje da stoje u istoj liniji. U istoj liniji. Imam Buharija na svoju u svom sahiju poglavlje, dvojica kada klanjaju stoje na istoj liniji. I spomenuo hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem Imam Buharija na svoju poglavlje u svom sahiju
znači kad dvojka klanjaju stoje u istoj liniji. I spomenuo je hadis ibn Abbas, kaže došao sam kod svoje tetke Mejmune dok je Allahov poslanik sa osvijem klanjao noći namaz, pa sam kaže stao s njegove lijeve strane, pa me kaže uzeo i prevukao me i stavio na svoju desnu stranu, svoju desnu stranu, što se razumije, znači da su jedan bili u ravnini jedan pored drugog. I ovdje kada su u ravnini jedan pored drugog, u tome ćemo pozdravljeno govoriti kad dođem do sapova, ravnaju se pete ili članci, ne ravnaju se prst, ne ravnaju se u sapovima prst, to niko od telefa nikada nije ravno prst, to smo mi izmislili, to je naš bidat. Selef je ravno članke od ashaba pa nadal, ne znam da je iko ikada kazao da se ravnaju prst, jer kad bi se prsti ravnali onda se onda ima duži i kraći stopala, a ibret je u članku ili stopalo nije ibret opće u prstima, prsti mogu štrčiti malo, uglavnom da su tijela i prstovi jedno na njim, jer je poslanik kao sam ne vidio ashaba koji je isturio svoja prsa u sapu, pa kaže pa ga je gurno ovako sapu nazad, pa je znači ibret je u tijelima da budu ravna, a nije ibret znači samo da budu prsti ravni, jer prsti se mogu poravnati, a tijela mogu biti potpuno na ravni. I bilo je baba Abdurazak u svojom sanefu od Selefa da su spominjali znači da se da dvojice kad staju u sap da staju u istu liniju. Allah ta'ala. Mi smo u našem zadnjem predavanju stali kod riječi ili smo govorili o sunenu kitra, pa smo spomenuli šta je to sunenu kitra i spomenuli smo šta je to sunenu kitra, pa smo kazali da je to obrezivanje, čišćenje nakon nužde vodom, korištenje misvaka, kraćenje noktiju, skraćenje brkova, spuštanje brade, obrijanje stidnih mjesta, čupanje dlaka ispod pazuha. Kazali smo da ispravno da se dlake ispod pazuha šta čupaju. To je najispravnije, to je sunnet. Ko obrije, ima nagradu. Ali je ispravno i u svim rivajetima i nema razilaženja među učenjacima ehlu sunneta da se dlake ispod pazuha šta čupaju, da se čupaju. To je malo u početku nezgodno, ali kasnije se čovjek privi. Gaspul Berađim, kazao sam da su Berađim, da su to skrivena mjesta kod čovjeka, nekom sana, znači poput unutrašnjeg dijela uha, u pupku, između prstiju i tako dalje, gdje se često rafti pridaštini, čovjek ne obraća pažnju i možda se okupa, još našta požuri i na kraju ostaje taj dio suh i onda može dovesti u pitanje, može dovesti u pitanje svoj gusov. Ispiranje usta i nos. To je desetak. To skada naše sunenul fitra. Mi ćemo spomenuti samo neke stvari vezane za sunenul fitra. Prije što počnemo spominjati neke stvari malo podrobnije, ja ću spomenuti ovdje par stvari. Kazali smo taklimu la zafir, da je to je turpijanje noktiju. Ali došlo u drugoj predaji kasu la zafir. Da je to šta? Rezanje noktiju. Pa puštanje noktiju ni za muškarca, ni za žene nije sunnet. To što žene rade, puste nokte, pa i lakira, to je šerijatski zabranjeno. Čuo sam šejh Albanija da kaže tako divljač radi. Tako kaže divljač radi. Pusta nokte i neko. U šerijetu došlo se nokte režu, jer ispod noktiju se nakuplja, znači, prljaština i svega i sa čega, i tako da to opće nije, znači, u skladu sa osnovnim načelima šerijeta koji je došao, znači, sa čistoćom. Tako da je nokte osnova i moraju se, znači, nokti rezati, moraju se krati. A spomenut ćemo ako pređe određeno vrijeme šta i kakav je propis. U svakom slučaju, nokti se znači krate i muškarci i žene krate svoje nokte. Brijanje stidnih mjesta, jasno, čupanjem dlaka, recimo sa stidnih mjesta, bi se nanijela čovjeku možda izazvalo različite bolesti i tako dalje, zato što je to prilično osjetljivo mjesto. Kad se obrađim i madmaran i stišak o ispiranju usta i nosit ćemo podrobno govoriti kad budemo abdestu govorili, govorit ćemo način ispiranja usta sa kojom rukom, kako se ispira, da li iz jednog poteza, da li iz dva poteza, kada se ispira punim intenzitetom, kada slabim, znači to ćemo spomenuti podrobno kad dođe vrijeme za to. Ovdje prvo o čemu ćemo nešto kazati podrobnije jeste rfitan, a to je obrezivanje. Obrezivanje, poznato znači, šta znači i kakvoća toga. Islamski učenjaci po pitanju obrezivanja hukma, znači propisa, imaju tri mišljenja. Prvo mišljenje je da je to vađib i za muškarce i za žene. Da je obaveza i za muškarce i za žene. Drugo je mišljenje da je to sunnet jednima i drugima, i muškarcima i ženama. I treće mišljenje je da je obaveza muškarcima, a da je sunnet
ženama. Mustahab ili kako je došlo kod hanefijskih učenjaka, hanefijskih pravnika, mekrametun lin nisa, počast ženama. To je njima počast. To su tri mišljenja. Pazite, nema četvrtog. Nema četvrtog koga možete čuti i pročitati po novinama da je to paganski običaj sa kojim islam nema ništa. Mi kažemo tome koje je to rekao, nemaš ti sa šarijatskim znanjem ništa. Nikad niko od islamskih učenjaka nije rekao da je to bidat, da je to novotarija i da je to pokuđeno i slično tome što danas možemo čuti. Od onih koji nikada nisu otvorili ni jednu fiksku knjigu i pogledali šta naša ulema govori o tome. Nego pričaju od sebe, pa ono što im se dopada, smatraju pohvalim, što im se ne dopada, odbacuju. Imamo tri mišljenja, nema četvrtog. I hanefijske knjige, hanefijske pravne škole su prepune da je to mekremetun minica, da je to počast ženama. To ćemo do propisa vezanog za žene. Imam Ibn Kudame, kaže u svome djelu Mugni u prvom tomu, što se tiče obrezivanja, kaže, ono je vađib muškarcima, počast je ženama, a nije obaveza ženama. Znači nije obaveza. Ali reći nije obaveza je velika razlika i mi dogada kažeš nije obaveza, da kažeš to je faraonski običaj. To je faraonski običaj. I kaže, imam Neujod Međmua, kaže većina učenjaka šafijske pravne škole, to mi je rekao imam Šafija, da je to vađib muškarcima i ženama. Da je vađib muškarcima i ženama. Što se tiče muškaraca, tu je propis, Allah ne bude zna, prilično jasan. Jaki argumenti da je za muškarce obaveza, znači da se obrezu. Zbog hadisa Ebu Hurere, koga bilježe Buharija Muslim, u kome je poslanik sallallahu sallam kaže, ihtetene Ibrahimu al-Khalil وهو ابن 80 سنة بالقدوم وسنته سي اللي ابرزه سي ابراهيم بريت الله تبارك وتعالى kada ima 80 godina sa kadumom. Neki kažu bilkadum da je to mjesto gdje je to uradio, drugi kažu da je to vrsta britve, sjekire sa kojim je to uradio. Ali sam sebe obrezao kad ima 80 godina. Uzvišeni Allah tebarak je tala naređuje nama pa kaže summe euhajna ilajke eni tebija millete Ibrahime Halifa. I potom ti objavili smo da slijediš Ibrahimovu čistu vjeru. A od Ibrahimove čiste vjeri bilo šta? Eni tebi naredba da slijediš. Obrezivanje. Da slijediš Ibrahimovu čistu vjeru. I u hadisu kome je poslanik Salafan kaže onome čovjeku koji je primio islam, kaže el qiyanke šar el kufri vahtetim. Kaže, očisti sa sebe dlake nevjerstva i obreži se. I obreži se. Pa je ovdje došlo u ohtetim, šta? Naredbe nije oblik došao. Ovaj hadis, kaže šejh Albani da je hasen, noškom puteva, prikupljamo puteve pa ga pojačava, no kaže imame Neovi i imame Šaukjani da je hadis slab. Ispravno je da ovaj hadis ima slabanac prema slatom. Osim da prihvatimo ocjenu šeha Albanija, rahmehullahu ta'ala, koji kaže mnoštvo puteva pojačava jedan drugi. Isto tako, obrezivanje je jedan od simbola islama. I njime se muslimani razlikuju od nemuslimana. Pa ga je obaveza šta? Praktikuju. Osim sad govorimo hadise koji idu u korist mišljenju koje kaže da je šta? Da je obrezivanje vađib, jeste. I šeha sam imam kaj im navodi tuhfetul mauludi ima djelo tuhfetul vadud bi ahkamil maulud, prevedena ta knjiga naša jezika o novorođenčetu, nije imamo kaj ima, nije inša Allah htjela da se prevesti, će Allah što ono mogući nekome da je prevede, knjiga je jako dobra, znači vezano je za propise novorođenčeta i jedna od najboljih dijela, znači koje je vezano tu temu, pa je skupio brojne argumente koji ukazuju da je obrezivanje muškog djeteta važno. I ima još jedan način kojim se može dokazati da je vađib. Pazite dobro. Je li dozvoljeno čovjeku da odsjeca nešto od svoga tijela? Je li nije? Je li dozvoljeno čovjeku da osjeća sebe sam sve prst? Je li dozvoljeno uho da sebe osjeća? Znači, ne smije ništa uzeti od svoga tijela. To je haram. Dobro, on sad uzima sa najosjetljivijeg dijela tijela
i najproblematičnijeg dijela tijela uzima dio kože. Čime se taj haram može dozvoliti? Molim? Reci dalje, još bolje. Propisom, još dalje. Kakvim propisom? Koji je šta? Bađi, to hoćemo. Propis. Pa neće taj haram biti dozvoljen osim nečim što je šta? Vađib. Osim nečim što je vađib. Osim nečim što je vađib. Tako da, znači, ovo nam ukazuje, nećemo kazati da je dozvoljeno da čovjek uči haram zbog toga što je nešto sunnet. Razumijete? Da je sunnet, na primjer. Pa tako da ovo jača stav učenjaka koji kaže da je vađib. No, međutim, i ove riječi su podložne kritici. I tako u nama kad govori jednim drugima, kad odgovaraju, svačije riječi su braći podložne kritici. Svačije riječi može doći, vi kaže da je to vađib redu. Kad dođemo do žena, vidit ćemo da ko žena to nije vađib. A i ko žena se šta, nešto odsjeca. A kažu, kako ste mogli dozvoditi kod muškara tkaj da je vađib? Zbog toga, a isto ne kažete za žene. Pa znači riječ podloža kritici i dijalogu i raspravi, ali znači islamski učenjaci koji iskazali da je vađib poiste između ostalog te argumente. Kazali bi oni učenjaci koji kažu da je vađib za jedne duge, oni bi kazali to je nama argument. Stav većine islamskih pravnika, šafijske, malikijske i hanbelijske pravne škole jeste da je obrezivanje za muškarce vađib. Da je obrezivanje za muškarce vađib. Čak ima Malik kaže da ne može čovjek koji nije obrezan, da ne može biti imam. Ne može pregoditi ljudi u namazu. Neki se prenosa od njega da on kaže da je to sunnet. No, međutim, ima Malik kaže da je nešto sunnet, on smatra da je neko griješan ko ostavi sunnet. I to je poznato kod Selefa. Imam Ahmed kaže, mrzim to i to. Kaže, za mnoge stvari kaže jukra. Kad ga Abdullah pita ili Saleh u svome dijelu Mesail, što misliš o tome i tome, kaže ekrehu, ekrah. Mrzim tako i tako, ne volim, prezirem. A radi se o čistom haramu. Čovjek prevari čovjeka za tako i tako, kaže, mrzim to, prezirem to. Ne mislim da ono prezirem onaj terminološki smisao koga mi znamo, to je šta? Da je to mekruh, on ne misli to, nego mrzim, prezirem kod nje to bilo. A međutim, braći, oni su izbjegavali da viču haram. Jer nije lahko kazati haram je halal. Jer kad kažeš haram je halal, ti hoćeš kazati Allah je tako propisao. Pa govoriš Allahove propise od sebe, a ne znaš. Pa su oni znači izbjegavali to. Pa je zato šejh Islam ibn Kajim u svome dijelu i Anamun Muwatti'in pojasnio detaljno značenje riječi imama Ahmeda po tome pitanju. Pa je vidio znači da ste riječi razliku od našeg terminološkog shvatanja. Kao što je bilo danas, kažemo, sunneta je, to nisu ashabi smatrali prve generacije da je to sunnet, da je to propis, hukm. Da je sunnet ono što je suprotno čemu? Čemu je suprotno sunnet? Neko reče, reći? Čuo sam da neko nešto kaže. Molim? Mekruh. Sunnet stoji nasprot mekruha. Haram nasprot halala. A između nije šta? Peti? Mubah. To su ahkam teklifije, pet njih. Kod Hanefija ima sedam, ali pet ima kod džumhura. To je znači, ne, nisu mislili da je to sunnet, pa kažu te uqiru ulema mine sunnet. Poštivanje uleme je sunnet. Ne misle oni sunnet, to je sunnet, a ga učiniš, hajde, ako ga ne učiniš, ako obrišeš sa njim pod, isto ne smeta, nije to problem. Ne misle to, nego misle sunnet, to je hoće kazati od vjere. Allahu akbar. Ovo je znači što se tiče muškarci, propis je to ako Bog da, inša Allah, jasan. Što se tiče žene, došlo je u hadisu da poslanik kažu šta je dokaz vam, šta je vama dokaz da se žene obrezuju, da se žene zove, šta je vama dokaz? Kažemo dokaz je hadisu kome poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kaže idal tekal hitanani, a kad vođe bel gusl, kada se sastoje dva obrezana stidna dijela, trebaju se kupati jedno i drugo. Nije rekao kad se spoji jedan, ne, dva. Idal tekal hitanani, dvojina u arapskom. Jel hitanani, ovdje dva obrezana tijela trebaju, pa znači jedan i drugi su šta? Obrezane, ali riječ poslanika sa osam, hadis je, jer od ostaje, znači nema nikog razreža među učenjacima da je hadis ispravan. Kad se dotaknu, spoje dva stida dijela, treba skupati.
mnogi pitaju, kažu, ali samo doticaj stidnih dijela obavezuje na kupanje? Kažemo mi, puki doticaj dva stidna dijela ne obavezuje na kupanje. Puki doticaj, jer je došlo u drugom hadisu, kome poslanik Osem kaže, iza gabetil hašata, da kad uođe bel gusl. Kada počne muški dio nestajati, tada se tada obavezno kupanje. Jeste. Pa je znači ovdje došlo dva obrezana dijela kada se spoje, obavezno je kupanje. To je jedan dokaz. Drugi dokaz je hadis da je poslanik sa osam rekao onoj ženi koja je sunetila u Medini, kaže, nemoj potpuno rezati odijela ili koji se reže kod žene. To je, kaže, lepše za ženu i bit će tako draža svome mužu. Kaže šejh Albani da je ovaj hadis sahih. Kaže da je hadis sahih. No, međutim, Allah sunuje šejhu Albani i svoju lemi ispravljaju da je hadis daif. Ispravljaju da je hadis daif i većina uleme odbacila taj hadis. On ima par puteva, no međutim, nisu islamski učenjaci tek tako prihvatali ove hadise. Nisu i tek tako prihvatali. Pa ispravljaju da hadis ima mahani, no međutim, hadis koji je prije njega je šta? Isto tako argument. Isto tako argument da se može stvoriti. I došla je kod imama Buhari u njegovom dijelu El Edebul Mufred, ne u sahihu. Je li Edebul Mufred se zove? Sa lancem za koga kaže šejh Albani da je vjerodostana, kaže Ibn Ređep El Hanbeli, poznati ambelijski pravnik, kaže da je hadis hasan, da su kćerke Ajšinog brata, vjerojatno Abdurrahmana, Allah bile zna, bile obrezane, pa su plakale, pa je tražila da dovedu nekoga da ih zabavlja, pa su doveli čovjeka koji je došao i vrtio glavom, uvrtio glavu i vrtio nešto pjevo, kaže, uf, kaže, ovo je šeitan, istrajte ga, pozve zvijeru napolje. Pa je znači dokaz, i kod Selefa je to poznato, znači ko čita u knjigama, vidjet će kod Selefa, znači da su te stvari bile, da su te stvari bile poznate. Što se tiče obrezivanja za muškarce, kod njih, kod tog propisa postoji maslaha ili korist, a bez koje ne može čovjek ispravno obrezati svoj ibadet, a to je da se ispod kože, znači, nakuplja nečistoće, ne prljavštine, nego nečistoće neđaseta, koji čovjeka može, znači, spriječiti njegov ibadet i može ga, znači, učiniti nečistim. Tako da, znači, obrezivanje za muškarca je s te strane higijenski kud i kamo, znači, praktičnije i adekvatnije. Dok nije takav slučaj kod žene. Kod žena obrezivanje biva radi umanjivanja prohtjeva ili šahveta, balansiranja šahveta. Radi toga. Pa zato možemo kazati da je obrezivanje pohvalno i poželjno u mjestima gdje vladaju velike temperature. Gdje vladaju, znači, velike temperature. Gdje ljudi žive, znači, tamo gdje su nekakve tropske temperature, visoke, a gdje su povećani, znači, prohtjevi, tada je pohvalno u tim slučajima da žene, znači, to urade, dok u našim krajima, vamo gore Turska, pa nadalje slobodno računajte gore prema sjeveru, dokle hoćete, nije to obavezno da se radi. Čak nećemo kazati da je pohvalno, jer time bi se umanjili, znači, ženski prohtjevi žena. Pa vi pogledajte, recimo, Arape, ljude, kod njih koji ima sedmero, osmero, ljudi mu se smiju, kažu, šta ti čekaš, ima osmero djece, nema ništa. Ja sam imao komšiju koji ima 36 djece. Naravno, tri žene. A drugog sam upoznao čovjeka koji je kupo šeha Albanija. Šeha Albanija se oporuku da ga kupa. Ima 4 žene i 28 djece. O 4 žene. Pa je, znači, ljudi primijenili zaista onaj sunet povećavanja, raznožavanja. Dok danas u naše vrijeme nas su opaučili ovdje zapadnjaški vjetrovi, pa čovjek ne zanima ga ili neće i tako dalje. Što je, znači, sigurno oprešno sunet. Tako znači da možemo rezimirati da je, znači, obrezivanje žena vezano samo za izrazito tople, znači, područja. Tamo gdje je malo
znači nije do te granice vruće, tu se razlikuje možda od osobe do osobe, od porodice do porodice, ne znam na koji način da se to važe, ali ova hladnija područja, ovaj, sigurno da nisu potrebna toga, Allah te alam, zato kažemo da to nije obavezno, nego je to počast za žene, ako postoji potreba za to. Ali nikako kazati to je bidat, to je faraonski običaj, tako time se vrijeđa ulema ehlu sunneta u džemata, je vrijeđaju se prvenstveno pravnici četiri pravne škole. Ciju smo ih ovaj uvrijedili i uvrijedili smo njihove imame i menheđ kome su oni bili. Druga stvar je esiwak, misvak. Lijepo je koristiti misvak u svim vremenima zbog riječi poslanika sallallahu alejhi ve selleme: esiwak matharatun min tam mardatun lir rabb. Misvak je čistoća za usta, a zadovoljstvo gospodara te barake otara. Možda ćete danas čuti da neko kaže, zbog čega da mi govorimo danas o ovim stvarima? Zbog čega da govorimo o ovim stvarima? Mene čovjek se već pita, kaže, zbog čega da pričamo o hajzini pasu, kaže, a muslimanska se krv lije. S jedne strane ti su pravi, a s druge strane nisu pravi. Muslimanska se krv lije upravo zbog toga što muslimani nisu poznavali propise hajza, ni pasa, namaza, posta, zekijata, pa uz to, kad to ne poznaju, sigurno neće poznati propise akide, jer neće naći čovjeka da poznaje akidu svoju, a on ne zna namaz i posta, što je nemoguće. Pa nisu poznali propise, znači, a drugi dijelova vide. Pa je to bio jedan od razloga da ljude znači, da Allah što spusti na ljude poniženje. Da spusti na ljude poniženje. A propise hajza i pasa prijatelju trebaš svugdje, pa i u džihadu trebaš propise sperme, vedije i drugi stvar. Zar nije poslanik sa osvim poslao ashabe u bitku, pa se jedan odunupio, a imao je ranu na glavi, pa kaže, šta ću? Kažu, ne vidimo ništa, gdje se okupaš? Pa kaže, ja ranjen? Kažu, ne znam, kupanje, ne vrijedi. Pa se okupa, pa umre. Pa kažu, ubiše ga, ubio ih Allah. U džihadu, znači trebaš propise, jel? Kad se trebaš kupat, kad se ne trebaš kupat, kad smiješ kupat, znači potrebno si te stvari. Poslanik sa osnovim, kako bi živa muslim bio u bitci na Tebuku, odajše hadis, i pitaju ga na Tebuku, a sahabi u džihadu ga pitaju, kaže, kolika je pregleda u namazu. On je rekao, ljudi, što mi to sada pitate? Mi smo u džihadu, mi smo na bojnom podu i tako da ne. Nego je objasnio propis. Kaže, treba biti, ne smije biti manja od zadnjeg dijela jahalice, ono što se jaše. Kaže Katade da je to ovaj dužina podbacice, znači od malog prsta do lakta. U džihadu ih znači poučati propise. Ovoga, braći, ove propise čovjek treba svaki dan ih trebaš. Svaki dan trebaš najmanje 5 puta da znaš kako da se očistiš, treba da znaš kako da klanjaš, kad ćeš sve učiniti. Žena, stalno joj ne ilaze stvari, znači o kojim mora poznati kada da klanja, kada ne klanja. Pa može čovjek zbog toga pokvariti se najvrijedniji ibadet, a to je namaz, koji je vrijedniji od bilo kog drugog ibadeta. Jer se nijedan drugi ibadet, nakon dva šehadeta, nakon ulaska u islam, ne može poistovjetiti sa namazom. To je nemoguće, bilo koji ibadet. A vidimo da je većina ovih stvari vezana za što? Za namaz. Da bi na ispravan način, znači obavio taj namaz. Pa je znači obaveza čovjeku da uči. Obaveza čovjeku znači da uči. Znači, misvak je čistoća za usta, a zadovoljstvo gospodara te barek vekala. I braćo, misvak, možete mene dugo htio kazati, sam otišao na drugu stranu. Zašto je misvak, zašto govorite o misvaku? Kažemo, zato što braćo misvaku ima 100 hadisa od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Kako kaže Ibn Mulekim u svome djelu, Hulasu Bedru Munir. 100 hadisa. Pričamo o sunnetu koji ima 100 hadisa. Tako da znači da je to stvar bila koja nije nešto, da je Allahu poslanik spomenuo jedan hadis koji je hasan, on je šta? On je vrijedan da se o njemu priča. To je riječ poslanika sallallahu. Bilo da se radi o ibadetima, o muamelatima, bilo da se radi o akidi, bilo da o bilo čemu. To je jedan hadis koga Allahu poslanik spomenuo. A šta mislite o sunnetu o kome postoji 100 hadisa? Kome postoji 100 hadisa, sigurno da o tome znači vrijedi govoriti da je to sastavni dio vjere. Jer čovjek, braćo, može zbog misvaka može poreći svoj iman.
kada bi znao čovjek da je misvak od vjere izuzivao se, zna, znači nije mu nepoznan, nije to njemu sakriveno, nikada nije čuo, zato nije znao, to je druga stvar, treba ga upoznati. No, međutim, čovjek čuo da je misvak od vjere i zna da je to čišćeno, međutim, on nešto u svojim prsima osjeti i smijava se s otim i baca ga pod noge i tako dalje, to može time zanegirati svoj iman, može lahko izaći iz vjere. Znači, poznavajući propis, to bi negiralo njegov iman, alejkum selam, a to što je smijavanje sa bilo čime od vjere, hidžabom, namazom, zekijatom, postom, hađom, to je negacija čovjekovog imana. I svi čovjek ismijava se o tim. Pa znači čovjek obavez da poznaje šta je od vjere, a šta nije od vjere. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koga bilježi imam Ahmed u svom musnedu od Ebu Hurere radijallahu anhu, prvo, lijepo je, znači, misvak koristiti pri abdestu. Prva stvar pri abdestu. Kaže laula an ashqa ala ummati lamattuhum bi siwak mal wudu, da se ne bojim da će opteretiti svoj ummet, ja bih im naredio da koriste misvak pri svakom šta pri abdestu. Jeste, pri abdestu bih im naredio da koriste misvak. Dalje, lijepo je misvak koristiti pri namazu, pred namaz. Prenosi vam Tirmizi da je Zaid radijallahu anhu imao misvak tamo gdje ćata drži olovu. Znači, gdje? Za uhom. I kad ustane namaz, prošao bi sa misvakom preko svojih zuba i ponovo ga vratio šta? Za uho. Ponovo ga vratio za uho. Neki hadisma čak navodi da su ashabi vezali misvake za svoje sablje i tako dalje. Navodi se predaje čak do srednje prilike ashabi čistili zube sa misvakom. Sjećam se predaje kod imama Tabere o njegovoj povijesti. Pa da su neprijatelji vidjeli to, pa su pobjegli. Prepali se da ovi oštre zube. No, međutim, ispravno da ovoj predaj ima Omer Sejf, tako mu ime, da je on bio nepoznan savija, pa ova predaj nije vjerodostojan. Znači, kod namaza, zbog riječi poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, u hadisu Ebu Hurere, koga bilože Buhari i Muslim, laula an ashqa ala ummati la amartuhum bis siwak inda kulli salah. Da se ne bojim da će otežati svome umetu, ja bi naredio da koriste misvak pri svakom šta? Namazu. Ovo, da se ne bojim da će opteretiti svoj umet, na što nam ukazuje? Bravo. Ja nisam to htio, ali si u pravu. Pa ću kazati da nije obaveza, ali na što nam još drugo ukazuje? Lijepo. Lahko će ovo vjeru, lijepo. Svi ste u pravu, ima nešto što možemo zaključiti iz riječi. Da se ne bojim da ću teretiti. Znači da su naredbe poslanika sa svem vađib. Razumijete? Jer da naredba nije vađib, kakav onda koris bilo u riječima opteretiti? Ne možeš ti, jer čovjek kaže uradi ako želiš, pa kaže opteretio sam se, ti ima opteretio. Ja ako neću raditi, nisam opteretio. Ali ako mi kaže uradi, opteretio sam se, onda si mi znači naredio. Tako da su riječi poslanika sa svem učenjaci kad govore, imate skupinu uleme, manju skupinu uleme, suprotno znači džumhuru, učenjaka islamske jurisprudencije koji kažu da su naredbe poslanika sa svem vađib, osim ako ima argument koji su naredbu šta spusta na niži stepen. Neki kažu, ne, naredbe Allahovog poslanika sunnet, a naredbe u Kur'anu su šta? Vađib. Mi kažemo, to nije tako. E ovdje kaže da se ne bojim da će opteretiti svoj umet. Znači da Allahov poslanik rekao radite, bilo bi šta nama? Možda bi bio vid opterećenja, Allah najbolje znao. Međutim, bila bi to naredba. Protivno riječi opteretiti ne bi imala svoj smisao, a nemoguće da Allahov poslanik kaže nešto što nema svoga smisla. Treća stvar kod učenja Kur'ana. Zbog riječi Alije radijallahu anhu da je rekao naređena mi je misvak. Potom kaže, znači došli su neke naredbe misvaka. Došlo drugim hadisma, nekim, međutim, konsensus je uleme da je misvak šta? Sunnet, da nije važno. Kaže, kada čovjek hoće da uči Kur'an, ili kaže kada ustane da klanja, ovdje je došlo, kod ustane da klanja, kako sjećam, drugim predajem došlo da uči Kur'an. U svakom slučaju, druga je Kur'an u namazu, jer mimo namaza, kaže, dođe melek i približi, kaže, svoja usta njegovim ustima kada uči Kur'an. I kaže, uvijek približiva, kaže, dok svoja usta ne stavi na njegova.
kad stavi svoja usta njegova, kaže onda nijedan harf ne izgovori, kaže da ne ide direktno u melekovo tijelo. Kaže mu unutrašnjost meleka, tako došlo od ismele tijela, jel? On se otvoreno bače. Tako da, svaki harf koga izgovori ide njemu. Znači, ako su usta šta čista nakon očišćenog, s očišćenim svakom. Ove riječi su od Alije došle, no međutim znamo da Alija ne može ovako nešto govoriti šta po svome. Više, ne može ništa hađi, kada kaže, vjerovatno dođe melek. Znači, ove su riječi vezane za poslanika, jer ovo je gajb koga ne može kazati po svojom mišljenju i ovaj hadis bilježi imam Bejheki sa ispravnim lancem prenosilaca. Kada čovjek ustaje na noćni namaz, zbog hadisa Huzejfe radijallahu anhu, kome kaže, kana Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme iza qama li tahajjud iza qama li tahajjud yashu sufahu istiwa. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme kada bi ustao na tahajjud, to je noćni namaz, on bi prošao sa misvakom preko svojih, znači, usta ili zuba i očistio, znači, svoja usta. Misvak je poznato, znači, drvo od drveta koje se zove el-erak. Poznato, znači, drvo vano svima, a ako čovjek zamijeni misvak sa četicom i pastom, neće smijeti. Znači, da očisti zube sa četicom, pastom, neće smijeti, ali misvak boli. Misvak je boli. Bitno je, znači, ukloniti ono što se može ukloniti od neprijatnog mirisa, jer ne dolazi neprijatan miris samo iz usta, već dolazi, znači, iz želuca, a misvak je bolji zato što misvak ima jedan islamski učenjak, ima desertaciju doktorsku na temu misvaka. Doktorska desertacija napisana na temu misvaka i u njoj je naučno je dokazano da tekućina koja se nalazi u misvaku da ima jače dejstvo za bakterije i da djeluje 5 sati nakon čišćenja. Ako je misvak svjež, ako je misvak svjež, 5 sati djeluje, dok najbolja pasta djeluje 20 minuta. Najbolja pasta. Najskuplja pasta, znači, ona je 20 minuta, a misvak je nekoliko, znači sati. Yes. Ako bi čovjek uzeo suh misvak pa čistio zube, ima nagradu sunneta, ali nema željeni efekt. On ima nagradu, je li čistio zube misvakom? Jesu. Ali nije postigao šta? Efekat. On ima, znači, ali nema efekta. Nema efekta. I misvak, možemo još dodati ovo, misvak se drži, kaže učenjaci, lijevom rukom. Da se lijevom rukom čiste zubi. Tako kaže šejh u samim tezim svojim petama. Ispravno je da se misvak drži u lijevoj ruci ako čovjek čisti zube da bi uklonio neprijatnosti, kada se drži u lijevoj ruci. A ako čovjek, na primjer, očistio zube pastom, pojeo jabuku, na primjer, očistio zube, i nakon toga želi da koristi misvak radi sunneta, onda kaže da će raditi šta? Desno. Zato što tad više nije uklanjanje neprijatnosti, jer kaže lijeva ruka je za čišćenje ti neprijatnosti koje su na tijelu čovjekom, pa je činiti lijevom rukom, a ako je samo radite pa juba, ili ukrasa, onda se to čini kojom rukom? Desnom. Pa je tako napravljeno. Tu nema argumenta. Znači, kojom god čovjek rukom da radi, znači ono stano da je postigao ispravno, ali ova podjela možda ima svoje mjesto. Što se tiče rezanja noktiju i čupanja dlaka ispod pazuha, i brijanje stidnih mjesta, tu nemamo određeno šerijatsko vrijeme. To se radi po potrebi. Radi čovjek po potrebi. A međutim, ne bi smio preći 40 dana. U tih 40 dana čovjek je šta? Široko, elastično. Kad god da uradi, no međutim, to ovisi od čovjeka do čovjeka. Imate ljude, ja znam čovjeka koji je imao poremećene hormone. Najveće osjeća nokte, ujutro nokte velike. A najveće osjeća. Dalaj. Čovjek mora, znači, ili čovjek ima bilo kakve druge poremećaje, pa ili nekome tako prirodno rastu mu nokti, za 7 dana na rastu, treba je da je za drugi, ne treba 10 ili 14, tako. Znači, čovjeka do čovjeka, ali 40 dana ne bi trebalo nikako preći, znači, da to čovjek ne uradi. Bog hadisa Enesa ibn Malika, koga je bilježio muslim u svome sahihu, da je, kaže, vukaj terena, ti kad si šarili, u tako imela zafir, on te lidir, u halkirane, ela kutvaka ekstra min arvahine lejda. Kaže, nama je određeno da
znači sa kraćenjem brkova i kraćenjem noktiju i čupanjem dlaka i topazova i brijanje stigni mjesta ne pređe više od 40 dana. Nama je određeno. Ko je to odredio? Ukitelena. Nama je određeno i nam je ograničen taj vremenski period. Kojim je to ograničio? Allahom poslanih s.a.v. Jer neće doći Abu Bekr ograniči to. Ili Omar. Nego ashab kada kaže umirna, naređena nam, kad dođe u pasivu, naređeno nam je. I tako onda kaže islamski učenjaci, većina pravnika je što odnosi na da je to sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Treća stvar koju je spomenuo autor je faul lihije, to je puštanje brade. Puštanje brade je obaveza, je vađib muškarcima, naravno. Je vađib muškarcima. Zato što je došao hadis koga bilježe imam Buhari i Muslim, u kome poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Khaliful mušrikin uftiru liha wa ahfu sharib." Razlikujte se od mušrika, puštajte brade, a kratite brkove. Puštajte brade, a kratite brkove. A u drugoj predaji, koji bližava muslim, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Juzu šavarib u erhu liha, khalikun međus." Kratite svoje brkove, trimujte brkove, a pustajte brade, razlikujte se od međusija. Kad su došle ovdje, šta? Ovdje je dupla naredba, braćo. Ovdje je naredba puštaj i onda objašnjenje zbog čega razlikuj se od njih. Pa je obavezno, znači puštanje, da bi se, a razlikovati se od nevjernika je važno. Obavezno. To je se mora razlikovati, znači od nevjernika, naročito, braćo, kada dođe šerijatski nas i tekst. I nemojte skušati što neko i kažu danas, i danas ćemo naći možda nevjernike od židova i kršćana koji puste bradu. Onda je nama sunnet da šta? Brijemo. Ili kad bi došli židovi kršćani, dignu svoje odjeće istom šlanka, mi će kažete mi moramo spuštiti, mi moramo se razlikovati od njih. Ne, oni ako dignu svoju odjeću, tamo fino, jer samo prije toga trebalo kazati šehadit i odlučiti. Tako. Ako oni se obrezivaju, kažemo fino, samo se treba urati kao ibadet, a prije toga biti musliman, imao veliku nagradu, mi nećemo zbog toga ostati naše vjere. Pa to je ono što oni trebaju šta, da? Da slijede, to je oni trebaju slijediti kao i mi, jer njima je Allahov poslanik poslan kao što i nama poslan. Što mu što smo se mi odazvali, neće da se odazovu. Šalah, tjela smo se odazvali. Tako da, znači, nećemo, to su znači iskrivljeni kriteriji da kažu, oni puštaju brade, kaže, mi moramo brijeti. Ne, i mi smo dužni da imamo, znači, da imamo brade. Ibn Hazm navodi konsensus islamskih pravnika da je brijanje brade haram. Ibn Hazm je umro 656. hidžreske godine, znači polovinom 5. hidžreskog stoljeća, ne zna nikoga prije njega da je kazao da je brijanje brade dozvoljeno. Niti to bilo poznato, niti vrijeme ashaba, niti vrijeme poslanika, i da pregledate, braćo, knjige istorije prije islama, nigdje nećete naći da je neko od mušrika obrio kada bradu. To je bilo od vremena, tadašnjeg vremena, da muškarci imaju brade i ostalo je, i povode čak i oni kada slikaju tamo Isusa i tako dalje, jeli Isa alejhi selam, uvijek ga slikaju sa bradom i tako dalje. To je bilo praksa poslanika svi i oni to znaju. Tako znači da je Musa alejhi selam poznato, znači slučaj sa Harunom, kada ga je prihvatio za glavu i za bradu. Dozvoljeno je čovjeku da krati svoju bradu. Nema svetlje o tome da čovjek krati svoju bradu, jer je došli su za to argumenti. Došlo od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, da je kratio svoju bradu. Došlo je predaj koji bilježi imam Tirmizi, ali predaja je potpuno slaba. I došla je predaja kod Ebu Davuda u njegovim Mursel hadisima, i predaja je slaba. Došla je predaja kod Ibnu Adija u njegovom dijelu Al-Kamil, i predaja je također slaba. Pa sve što je došlo od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, po pitanju kraćenja brade je slabo. Ništa nije vjerodostojno. Nema, znači, vjerodostojnih argumenata od poslanika sa sada je kratio pravo. Dobro, kako ćemo da kaže da sad će im dati za vremena? Kažemo, molim? U Buharinu. Buharinu se je od Ibn Omara. Došlo da shaba, od skupina shaba je došlo da su krate brani. Došlo od Ibn Omara. Ibn Omara, Buhari u svome sahiju od Ibn Omara, kada je došao na hađ,
da bi uzeo svoju bradu, da bude svoju bradu i kazao hađamu od cijeci. Odakle? Dozgar od ozda. Ha? Od ozda, ispod šake, ne, ispod šake, ne, iza šake. Jedan od učenjaka kaže, zove se činite Hišam el Kelbi ili tako nekako, spomnite Zahedi u Sijeru, kaže, ja sam, kaže, naučio što nikad niko nije naučio, a kaže, zaboravio sam što niko nije zaboravio. Kaže, naučio sam, kaže, Kur'an na pamet za 3 dana. Zatvorio se, kaže, u sobu i rekao da neće ide dok naučim Kur'an na pamet. Kaže, za 3 dana sam ga naučio. A kaže, zaboravio sam što niko zaboravio nije. Kaže, otišao sam, kaže, da kaže, skratim bradu, kaže, pa sam uhvatio ovako, pa ne zasjećam od ozda, kaže, ja vas hodim. Ako je zaista zaboravio, opravdana je inša. Iako imam Zehebi koji govori o ovoj predaji, kaže, ne mogu vjerovati da je neko naučio Kur'an za 3 dana. Allahu alem. Ja znam, jedna studentica na šarijetu je došla pred jednog profesora i kaže, profesor, za ljetni raspust sam naučio Kur'an na pamet. 3 mjeseca, cijeli Kur'an. To je već moguće. Od 3 dana, 3 dana je malo premalo, jel? Pa je znači kraćenje brade dozvoljeno došlo od Ibnu Omara, bilježi Imam Buhari u svome sahihu i bilježi Ibnu Džarir u svome tefsiru kod riječi Allaha Želešanu tumme li jakudu tefesehum u suri Al-Hajj 29. ajed, potom neka ukroje neprijatnosti sa svojih tijela, kaže Ibnu Abbas, to je otkidanje brade, onoga što pređe preko šake. I isto je došlo od Ebu Hureyre kako bliži Ibnu Sadu svome djelu Tabakatul Kubra sa ispravnim lancem, kako kaže šejh Albani u petom tomu svojih da ih silkira, kaže da je to potvrđeno od Ebu Hureyre da je to radio. I došlo je isto od Džabira i od Alije kod Ibne Bišejbe u Musanne. To je 5 ashaba poslanika pa osam koji su skratili bradu, a ne znamo da iko ima, znači od ashaba da je kazao suprotno tome i ne znamo da je neko tabina to osudio. Tako da je većina tabina, čak hanefijski pravnici kažu da je to vađu. Oni kažu da je kraćenje što pređe preko šake, da je to vađi, da je obaveza. To je znači dozvoljeno. Da čovjek krati na šaku, dozvoljeno je, i ono što pređe preko toga da pusti slobodan je. Može pustiti, ne smije tako, Bog da. No, međutim, kraćenje brade ispod dužine šake nije dozvoljeno. Kraćenje brade ispod dužine šake nije dozvoljeno i tu se isto slušajte nastavljaju. Oni samo raspravljaju ovo što pređe preko šake je dozvoljeno krati. Pa tu kaže imam neovi i drugi nije. A što se tiče ispod dužine šake, znači tu raspravljaju. Pa je šerijatski ispravna brada, znači da čovjek ima bradu za dužinu šake. Nakon toga dolazi nam poglavlje voda i odmah nakon toga dolazi poglavlje abdesta, pa išao sada budući da je to novo poglavlje. To ćemo se za naredni put. Neće Allah te bar sada da nas pouči našoj vjeri, da nas uputi na pravi put, da nas učesti na putu istine. Da nam zadnje riječi učini la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Da se uđe u dženecka prostata. Salikum sallallahu sallam i istinu dobi više idima. Allah te ala ala wa sallallahu ala nabina Muhammadu. Wa ala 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 sahabu. Imamo 20 minuta za pitanja, pa ujrom. Ja bih rada. Mene tiče ja bih rada. Međutim, nisu stvari našim rukama. Allah bude nekom od stvarno. Nije odbacio svet. Je to neko odbacio? Ja ovdje bih da, kako je odbacio svet? Pravo se, tako je, znači mahani. Melek su stvoreni od svjetlosti. A židi su stvoreni od batre. Protiv bradu, kasnije,
i od Ibn Omara, je li to neki propis vezan za hađ, što se dodaje, znači on tokom hađa, to je predaj. Pa Ibn Omar je, od Ibn Omara, znači od Nabasa je došlo da je, on je tefsirio ajet sure al-hađ, da je to vezano za hađ, i Ibn Omar je to radio na hađu. Nije prestano da Ibn Omara mi je, ali Ibn Omar je prestano da je radio, znači na općenito, znači od Ali i od Džabre općenito, znači nije to niko, pa ono što je dozvoljeno, znači čovjeku da krati na hađu, dozvoljeno drugim mjestima, kao dozvoljeno briješ glavu, da briješ glavu na hađu, tako da dozvoljeno mimo hađa da briješ. Dobro, postoji mišljenje kod hanebelejskih pravnika da je to neko postojno, međutim, ispravno je, ako Bog rešao da je to dozvoljeno, da je selef bio na tome, i, tako da neće biti samo, iako je neka ulema kazala, to vezano za hađu, međutim, ispravno je da ima, mi kada je drugi ashab, da je to općenito. Ima mišljenje, znači ima mišljenje učenjaka, šeha Jusuf Kardavija, možda i drugih nekih učenjaka savremenih, da je brada sunnet. No, međutim, problem je ovdje što je, znači, Ibn Hazm, koji je živio prije njih, koji je umro u polovinom petog zimskog stoljeća, spomenuo konsensus pravnika, znači da je brijanje brade šta? Harama, nije rekao, znači da je sunnet. Pa je tu rekao konsensus, pa su ova ulema, da je Allah smiluje svima nama, oni su preteknuti čime? Konsensusom. Prije nije, znači, bio konsensus. I nakon toga mi cijenimo mišljenja sačijano. Međutim, sačija mišljenja važemo. Mi smo ovdje kazali, šejh Albani je bio vrhunski hadijski stručnjak, međutim, kažemo ako hadis druga ulema nije prihvatila i ispostavi se da ima mana u hadisu, kažemo da se Allah smiluje šejhu Albani. No, međutim, nije on nepogrešiv. Tako znači nije nepogrešiv. Bilo ko drugi od uleme. Pa mi kažemo da Allah smiluje šejhu Jusuf al-Kardavi. No, međutim, hadis ukazuje suprotno tome. Jer, vidi ovo, hadis kod muslima, ja sam zaboravio ga napomenuti. Kaže od Ibn Omara, kaže Ibn Omar, naredio nam je Allahov poslanik da puštamo bradu. Tako, naredio nam je. Kogod da dođe u doleme da kaže to je sunet, mi kažemo, pazi, naredbe riječi, mi smo govorili sad o naredbama, da naredbe Allahov poslanika šta? Bađi, bobojze. I ako sad kaže da je to sunet, moraš doći sa, na primjer, predajem koja kaže, naredio nam je Allahov poslanik, ako budemo htjeli da pustimo bradu. E, tu riječ, ako budemo htjeli, tu nam možeš i iskopati. Ako je nemaš, ne možemo, znači, tu naredbu spustiti šta na niži stepen. Tako znači da ostane ta naredba, da ostaje, znači, ostaje vađe. I Aisha radi Allah, da vam govorila, kaže, Alhamdulillah, lezi ejene ar-ridjale bil liha. Hvala Allah koji je ukrasio ljude, koji je ukrasio, znači, sa bradama. Pa tako znači da ostaje i naredba o, znači, nesljeđenju ovih mušrika i raziloženja od mušrika i tako dalje. Sve su naredbe koje, znači, ukazuju da je to, da je puštanje brade, znači, vađib, a da nije sunnet. I ne znam da kada je, kad bi bilo sunnet? Hajmo kada je puštanje brade sunnet. Šta je sunnet? Nešto treba raditi ili ostaje? Treba ga raditi, treba čovjek nastaje. Pa sigurno ne može čovjek od jedan put biti savršen musliman, ali mora čovjek nastajati da ide naprijed. Mora čovjek nastajati da ide naprijed. Pa znači da se bori koliko može, jer Boga mi, kad čovjek dođe na sudnji dan, kad dođe pred Allaha, bi li volio da došao sa bradom ili bez brade? Odmah znaš, odmah osjećaš u svojoj duši da nešto nije u redu. I tako kod mnogih stvari, kad čovjek uradi neke stvari koje su sumnjive i tako da nema jasnog argumenta da je dokaz, čovjek puši i kaže nema dokaza da je cigara haram. Jer on hoće da u Kur'anu piše ko tamo zapali drinu, on će u džehennem. On tako hoće da ima u Kur'anu nema takvog ajeta i kaže pušenje nije šta? Zabranjeno. U redu, kad dođeš pred Allaha na sudnji dan živ bio, bi li volio da si bio pušač ili ne pušač? Gdje mi reci, šta bi volio da budeš? Ulema kaže da grijehe koje Allah želimo oprosti robu, ono ostaju zapisani, gdje su zapisani, ali Allah kaže ja sam ti oprostio, robe moj, ali kaže zaustavi roba kod tih grijeha. Jesi li ga, kaže, uzradio? Kaže, ja sam oprostio, ali sam da te podsjetim. To, kaže, samo zaustavljanje pored tog grijeha je, kažu, situacija da može biti teža za roba. Može kako djeto bila kad bar kaže, jesi tako da se razbio prozor, neće ništa, razbio se prozor. To je samo postigao ukos za djecu. Tako da će vam kaže, to je, a što mislite onda grije za koga ti ne znaš, hoće ti Allah ono prosti ili neće i tako dalje. Tako da je, čovjek najbolje su sve što ovaj, i uvijek kad nađemo jednog učenjaka, naćemo s druge strane desetine učenjaka koji iskazuju suprotno tome.
Naći ćemo prije učenjaka koji kaže da je muzika dozvoljena slušati. Imamo. Naći ćemo jednog, dvojicu, trojicu, petorcu ćemo ja iskopati koji kaže da je halal. Međutim, naći ćemo hiljade s druge strane, hiljade, koji kažu, ja li kažemo uslovno hiljade, koji prihvatili hadise o zabrani muzike, koji kažu da je haram. Pa zašto čovjek uvijek slijedi, znači, zašto čovjek slijedi ono što je draže njegovoj duši? Pa čekaš, ima li neko dileme da ti kaže nešto što će se poklopiti sa tvojim, svojim, znači, tako da je čovjek najbolje, najsigurno slijedi ono što odgovara šerijetskom argumentu. Allahu akbar. Kad god da ga koristi, nije došlo. Indelubu. Da koristi za ispiranje usta, da tada pođe na brzinu da očisti, da ne pravi, pazi, da ne pravi veliki prekid. Jer pravljanje velikog prekida, kad dođemo u pitanju abdesta, govorit ćemo o propisu el mu'alatu indel vudu. El mu'alat indel vudu. Pravljenje tih prekida kod da li kvari ili ne kvari. Pa se tu islamski učenjaci podijeli. Pa dvije pravne škole brane, dvije pravne škole dozvoljavaju, u svakom slučaju to neće govoriti općenito, ali čovjek kad uzeo i čistio misvakom, znači zube, tada bi šta? Napravio prekid koji bi možda mogao dovesti u pitanje njegov abdest. Ovaj, po mišljenju jednog dijela učenjaka. Iako je ispravno mišljenje šta da to neće pokvariti, ali je bolje da čovjek ne čini izlazeći iz razilaženja. I ovdje možda ukazano jednu grešku, što čine mnogi ovaj, mnoga braća. Ima misvak i non stopu misvak u ustima. Nikada ga ne možeš vidjeti osim koridor, gore. To nije sunnet. Imaju mjesta gdje je sunnet, kad imaš potrebu, očistiš i staviš ga nazad. Priča s tobom, šta god da radi, samo čisti zube. Znači, samo zube ne čisti kad je u namazu i kad jede. Sad ne čisti zube. Drugačije, non stop misvak u ustima, non stop radi. To nije sunnet. To nije sunnet. Nego je znači sunnet da se očisti kad ima potreba. Kad nema potrebe živio, nema znači potrebe. Ili ako čistiš, očisti za pola minute, za 10 sekunda, 20 sekunda, znači nema cijelo vrijeme da se, da se ovaj čiste zube. I čak čišćenje zuba u prisustvu drugog, oko toga postoje, i sam slučaj su govorili o tome. Imam Mesaj, ima poglavlje u svome sunenu da je naslovio, kaže čišćenje zuba, emir čisti zube u prisustvu svojih podanika. Pa je naravno hadis poslanika sa ostalim da je čistio zube u prisustvu ashaba i tako dalje. Kada je tražio misvak od Abdurrahmana, znate li, kada je tražio misvak od Abdurrahmana, Ajšinog brata, pa je, pa mu je dala, pa kaže na slovije pogleda, kaže čišćenje misva, zuba misvakom drugog čovjeka i tako. U svakom slučaju, znači, to ima svoje mjesto, ne treba čovjek, znači, da to je igra. Samo čovjek da gladi bradu, non stop. Sjedi i samo gladi, samo je češlja. I to su me da se tako radi. Lahko. Slušao sam jednog mama koji kaže da treba cvijeće nositi na mezar. Kaže da je to pohvalno. Pa jeste, cvijeće treba nositi na mezar i to je pohvalno, ali kod nekoga drugog, a ne kod muslimana. To je čisto ponašanje nevjernika, da cvijeće nosi na mezar. Cvijeće će mu biti u mezaru ako je bio dobar. I bit će mu otvoren mezar 70 podlaktica, kako došlo od Isu poslanika, ako bude bio dobar. A ako bio, bude loš, da mu gore kule i dvorce prave, to samo može biti po njega štetno. Tako da znači, to ukrašavanje mezara, poslanik vas je za, jer braćo, pazite, zašto oni to rade? Oni žele da tu tamu i tu bojazan od smrti pretvore u šta? U nešto lijepo. Zato oni nazivaju, recimo, ja znam, u njemačkom jeziku se kaže za mezar Friedhof. To je kao vrt zadovoljni. On to hoće tako da kažu, otišao vrt zadovoljni, da čovjek da ublaže malo ovaj, onaj strah od smrti. Pa onda naprave, pa namor, pa ukrase, pa slike, pa mijenjaju, pa svijeće, pa da to bude osjetljeno. Uvijek pokušavaju nekako. To je spoljašnji dio priče. A kakav je unutrašnji? Allahu a'lam. Tako da, to znači građenje na kabur, osjetljavanje kabura, stavljanje bilo šta na kabur. Kabur je dio u vreme poslanika, pa kaže, ali nemoj, kaže, biti jedan kabur da je dignut više od jednog pedlja, a kaže da ga ne stavljiš. To je to, kabur, i da se stavi jedan kamen da se označi. To je za vrijeme poslanika, sa osam, evo tako je danas mezar u Medini, nije promijenjeno, možda se malo ponegdje izvisi više, ali u svakom slučaju ovaj, ostaje, nema ukrašavanja, nema cvijeća i ne znam da se Allah sine u tome imam, odakle mu to što rekao. Yes. Molim?
pisanje imena na kamenu, Allahu mustaan, pisanje imena na kamenu i pisanje na mezaru je problematično. Došao je hadis poslanika sa osam, jer je dostan hadis u kome je, se kaže da se ne smije pisati, da je Allahu poslanik zabranio pisanje po mezaru. Pisanje. Tako da je bilo pisanje bilo čega nije pohvalno. Kažu ako se napiše ime radi ovoga ili onoga razloga i tako dalje, neće smetiti, no međutim najbolje je to napisati. A ako se napiše ime, hajde kažemo da može proći, najbolje se to ne radi ništa, to su proto sad isti. Ako se napiše na primjer Muratović Muhammed i da tu stane, ne, rođen te i te godine, umro te i te godine, nišan dižu taj, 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 kako je na vezi podiženi nišan. Tako da znači iako samo dizanje nišana po sebi, ali nije osnovan. Allahom se. Kodilo nišan za? Ja sam vidio u jednom gradu, neću spomenuti gdje, ne bilo braće iz tog grada, pa će se naći prozvanje. Već naprave sebi, otac se ukopa, to nikad nisam vidio, i pored njega već majka ima ime i ploča, sve napisano, rođena 1932. crtica i onda prazna. Pa će doći onaj da ga ugravira godinu kad je umrila i unutra je dole spremno, sad je unutra dole to betonirano, kako ja ne znam, ali uglavnom ploča je sve spremna. Da Allah, dragi, sačuvao dalalet i zablude. Prvo, Allah žena kaže وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ, ne zna nijedna duša u kojoj će zemlje umrijeti. Ti se napravio mezar u Sarajevu, možda predstaviš gdje? U Japanu. Jer kaže poslanik sa osam u hadisu, kaže kada Allah hoće da uzme dušu nekom robu, nekoj zemlji, kaže on učini potrebu tu zemlji. Dovde. On treba čovjek da umre negdje gore na zapadu ili na istoku, nije bitno, treba da umre tu. I Allah njemu učini kakvu potrebu. Ili sine gdje zijaret, ili ode po trgovinu, ode. Pa navodi se predaja Sulejman a.s. da je došao kod njega melek smrti i da je vidio čovjek. Kaže, pitao se ono, kaže, ko je ovo, kaže, melek smrti. I ovaj kad je vidio, kaže, na redi, kaže, vjetru, kaže, da me nosi, kaže, u Indiju, kaže, prepost. Kaže, Sulejman, hajde, nosi ga. I kaže, melek smrti. A i melek smrti se tako začudio. Pa kaže, Sulejman, šta ti je? Kaže, pa Allah je naredio, kaže, da ome čovjek, kaže, ode u Indiju, uze dušu, kaže, on ovdje kod tebe. Pa čovjek ode tamo gdje mu je naređeno, jeli? Pa tako čovjek ne zna gdje će umrijeti. Ne zna gdje će umrijeti. I onda druga stvar, ti si zauzeo mjesto čovjeku koji će možda će prije tebe pola sela umrijeti, tako? A ti zauzeo mjesto, kojim pravom? Mezar je ko džamija, braće. Nema tu rezervacije. Džamija, ako dođe prvi u prvi saf. Tako je mezar je. Samo što mezar nije bitno u kom safu. Jer to ti ne odlučuješ. Bitno je da si u vjerničkom safu. Safu mukmina. Ali u svakom slučaju, znači, to se kosi sa šerijatom. I ljudi to rade i plaćaju to mjesto. Pa to se plaća. To se općini mora plaćati. Znači, plaća se ova kirija za to. Kolavno. A katovi, kratovi. U jedan mezar više, ali su oni odvojeni. Nisam čuo nikad za to. To se ne može raditi, znači to se mora ili betonirati, mora se, ili tako? Mora se graditi. Jeste, to je zabranjeno. Mora se, dok se mora betonirati, dok se mora nešto graditi, to nije ispravno šerijat. Nije dobro šerijat. Jer osnovno da čovjek bude jedan, dozvore više ljudi da su kopao jedan mezar, jer je Allahov poslanik sam sam rekao za šehide Uhuda, kaže, ukopajte dvojicu, trojicu u isti mezar i kaže, prvo stavite čovjeka koji zna više Kur'ana. Pa je tako dozvore, znači, ali to je u nuždi sve, to je sve nužda. Međutim, u Turske ima i na više, pa nema potrebe da se ukopao i respirator. Ok, da govori kad se čiste gustavi, se desna strana čisti desnom rukom, a lijeva strana ne. Pa i to je štihad, znači, i to je vidi štihada, može biti, hajde kažemo, ali nisam čuo, znači, da ulema ima taj talir i to obrazloženje, nego znači, kažu, čiste se na jedan od dva načina, kako se spomenuli. Može biti, znači, da se čisti. Kažemo, kako ovo čovjek da uradi, uradio je ispravno, a i štihadi, uleme ovdje ostaju štihadi, jer nema argumenta. Osim ovo što mišljenje, znači, jednu tenje i malo, ovo mišljenje koje smo spomenuli, da ako je za
za očišćenje, ukrašavanje, ljepšavanje, onda ide desnom rukom, jer čovjek ljepša desnom rukom, a to je za svoje neprijatnost, da je lijevom, to ima svoju osnovu u globalnim propisima šerijata. Allahu a'lam. Recite. Dobro, znači tiče klanja, to je stvar jasna kako šerijatsko klanje izgleda. Znači ovdje je stvar u tome da li je neka stvar, da li je dozvoljeno za određenu stvar pita da li je halal nije, kad dođe čovjek. Ako dođeš kod muslimana koji je musliman, vjernik, držiš se šerijata i vjere i znaš da poznaje propise, mi dozvoljeno da ga pitaš. Ne smiješ ga pitati. To je došla zabrana u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da je zabranio postavljanje takvih pitanja, jer to vrijeđanje brata muslimana. Ali ako ti dođeš kod čovjeka, on možda i klanja, ali znaš da on ne poznaje propis. Kaj je halal, kaj jeste halal. Kako je halal, kaj je jadga halal. Pa nije to halal živio. Nije to halal što ti halališ, nego mora biti halal da je ispravno zaklano. Znači, taj tvoj halal koga ti, koga sebi zamislio, nije ispravan. Tako da je ovaj bitno da čovjek upita, pa ako kaže kupio sam ga negdje obično mjesto, ne znao dakle, porijeklo neće jesti. Neće jesti u ovoj našoj zemlji ovdje, neće jesti meso, jer većina ljudi ne poznaje ustavne propise, ima ubijanja, ima svega, tako da to su sve jake šubhe zbog kojih čovjek neće jesti, ne provjeri da li ispravno. Za razliku recimo od nekih muslimanskih zemalja gdje se više poznaju propise. Zemlje Šama recimo, Hidžaza, Iraka, općenito arapske zemlje, sve čak sam čuo ovaj šeha Saliha Moneđira da se stavio u Tursku, kaže mjesto koji dođe iz Turske isto, kaže jedemo, ne pitamo, kaže Turska to je muslimanska zemlja i tako, poznati da je propisi, oni su bliži tome nego zemlje Balkana. Ali u svakom slučaju u našoj zemlji, Boga mi, treba provjeriti. Čije? Vezano za trgovinu, da prodaju mushafe. Oko prodaje mushafa postoji spor među islamskim učenjacima, razilaženje. Ima uleme, znači, koji su zabranili to, koji zabranili trgovinu sa mushafima i tako dalje. Neki dozvoljavaju, znači, ovaj, da se mushafi prodaju samo, znači, po cijeni štampe i tako dalje. No, međutim, ako ljudi nemaju drugog načina da nabavi se mushaf osim kupovinom, Allah valim da neće biti grije čovjek koji kupi, a čovjek koji prodaje neće ništa kazati. Možda da to ima službena feta, danas se stvari razlikuju ovaj, u odnosu na prije su ljudi ovaj, prepisivali sami sebi mushafe i tako dalje, danas se to štampa, radi se komercijalno, to ljudi zarađuju pare. U to dozajte psiri kratki, recimo sa komentarima kratkima, koja je većina Kur'ana i to smatra opet Kur'anom. To je par jedna velika vrata na koja treba služba na pečanje. Reci. Halal, reci. Danas, ko hoće da nabavi Kur'an, ova kotka, mislim, se potrebuje. Ma dobro, jesu, znači može nabaviti. Vjerujem da ne može nabaviti. Reci. Kod nje je katastrofa. Znam ja što je. To jeste, to je Somali poznato, znači da imaju oni dva načina. Oni imaju prvo da šiju žene, kada se zašije, možeš je poslati kuda hoći. Druga stvar je bilo otkidanje, znači, stidnog dijela, potkog. Svega ga otkidu. To je katastrofa u kojoj su oni upali sami, poznajući propis, znači. Ali mi, znači, zbog to nas ne sve navijez, kao na primjer, u jednoj zemlji ljudi hoće primjeni šerijat. I kako primjeni šerijat, čovjek ukrade i on dođu, osjeću mu i rame i ovako, sve ovako, i sjeću rad svakog slučaja. Pa dobro, svi kad zbog toga nećemo sjeći zglob. Ne, zglob ostaje, ali oni nisu svatni, tako i ovi nisu svatni propisi i to radi. I to ima, znači, da se rešava i da podlegne djevojka, toga ima. I zbog toga je to navjelo neke
naše mislioce koji ne znaju propise šarijata kažu da je to zabranjeno, da je to faraonski obred. To jeste faraonski. Ako je mislio na to obrezivanje žena, na takav način to je gore nego faraonski obred. To ni faraon nije radio. Ali obrezivanje žene, znači uzimanjem dijela klitorisa koji se radi, tako koji se obrezuje, to je stvar koja, znači, o kojoj se tamo slučajno govorili, to se znači razlikuje od ovoga. A to da se radi jeste faraonski. To svakako prestara, jer oni kad pokazuju sad na zapadu sliku islama, oni će pokazati sliku, iz, nego oni kažu hajde sada nešto pokažemo, šta rade ovi muslimani. Kad nemaju tuđe krvi, onda se krve među sobom. Ma, Kelme je iz Novog Pazara dao su prije par mjeseci jedan tako DVD, četiri materijala na jednom DVD, imaju dva materijala, baš sa godišta zapada. Pominio se, to je tako iskarkinano i tako loše prikazano, ima jedan film Tekbir Moda, to je zove. Tekbir Moda? Ova se opina stakva. Šta je to? Ma tamo su kakve fištrije. Ala, sad ću ako što imamo dole po čaši, ono, obučena, ali razgovićena, ite im te ovo. Aha. I oni su tako taj materijal pustili kao da ove ste sad izdravili. Sjećam u konci, ja sam došao do jednog materijala, mislio da štampa traje, kad sam pogledao, to je brezetan. A to izdaje na šiha islamske zajednice Sanđaka, oni to to je njihov traje, to je ona izdavačka kuća koja se bavi izdavačkom. Šepor, treba ovdje. Prilikom slušanja Korana na CD-u i na kompjutoru i audio, kad se uči tura i ovaj tilavi tezi, treba li učiniti oko treba sredbu, oko propisa postoji razilaženje spor, da li je vađib ili je sunnet. U svakom slučaju ti kao čovjek koji sluša možeš učiniti nekmeta da učiniš nekmeta nekmeta u džami da čuje sežu tilave da učiniš opće nekmeta i kod kod bilo gdje neče ne, tad ne mora, tad ne mora čovjek, nije dobro da ne može učiniti sežu, znači šedjet je propisano sežu i tako dalje i možda bi time privukao na sebe pažnje tako dalje, stvari koje ljude ne razumiju i slično tome, tako da ne mora, inša o telo, takvim slučajem nije uvijek. A ako bi učinio, kaj? Možda se reći, ne smeta ništa. Sve je to u smislu, u cilju učenja, u cilju razumijevanja, u cilju... Nek čovjek uči Kur'an kako god mu duša, jel, samo nek uči, nek sluša, nek privikava sebe na Kur'an. Ko to, ako voli tako i tako, ovaj, voli slušati Kur'an na takav način, jedino da sebi to uzme put da se uspava, to bi možda bilo malo sporno. Ali da čovjek sluša, želi slušati, voli slušati, on presluša na primjer 10 stranica i pazi učenje i teđ vidi tako da kažemo slušaj inšala, samo uči, to je bitno da se sluša, da se uči na bilo koji način, nije tome ništa pogrka. Vidiš, problem je u tome što kod nas ima jedna mahana si kopanje, kopanje mejta, koja nas stvara taj problem. A to je, kad mi ukopamo mejta, mi iskopamo mezar i onda pola mezara zagradimo čime, sa daskama. I zato mi imamo gore hrpu. Međutim, da mi to stavljamo u lehd, kao što je stavljeno za prve generacije, iskopaš lehd pa gurneš mejta i samo čerpiće staviš, ti bi rekao, taman imao onaj lehd koji je iskopan, a to je za 5, ništa više ne vidim. Ali problem je što ti pola mejta zagradio čime, pola mezara sa, u tome je problem. Zato ti imaš gore iznad toga, imaš ovaj kupol. Pa je tu znači problem. Ali eto, znači, to zato kad se kopa mezar, jedna lopata ide na hrpu, a druga ide negdje u kraj. Hajde, ti završimo inšallah.
Da se obrezuje da bi se smajali. Vjerujem, to je zaista šarijat. Ha? Žene muškarci. Žene muškarci. Smanje se trpje, ona zarađe se ide i to mi jeste. Ne moramo, pa jesu. U svakom slučaju šarijat je došao da popravi stanje ljudi na dunjalku na ahiretu. Ponekad ljudima treba 1000 i nešto godina da otkriju nešto pa da shvate da je šarijat ovaj. Zato je braćo u islamu bitna akida, ubjeđenje. Ti dođe ti argument i dođe da Allahov poslanik sa nešto rekao i ti vjeruješ u to. I znaš da je to korist. Ti vidio to, ne vidio to. Imate doktora, nešto mu kažeš ovako u islamu, koji to ne može nikako biti. Na medicinski dokazano i onda on tebe počne učiti. Počne te prekrajati kako to što je rečeno u šerijatu, to nije ispravno. Nego što je, a medicina svako godinu, dvije, tri, nakon izvjesnih fokusiranja mijenjaju svoje stavove. Je tako? Bilo ti je, recimo, metoda ti je bila čovjeku koji operiše i izvadi svoje krajnike. Bilo ti je prije 15 godina, prije 20 godina, 25 godina, da čovjek mora piti samo toplo. I to nakon izvjesnih godina. Sada kada čovjek to uradi, odmah mu dadu spadoled. Kažu, liži spadoled. Pa dobro, prije ni čaj nisi htio dati. Znači, potpuno dvije krajnosti. To su metode, tako da uvijek će i medicina i nauka će kolat dok ne dođe na ono ispansko. I mi samo čekamo, oni kad kažu što je suprot islamu, kažemo mi čekamo, dođete vi vam kod nas. Morate se vratiti na ono što je Allah rekao, ne može biti drugačije. Kao će biti suprot ono što je Allah rekao, subhanallah. Tako da znači ono što je došlo u šarijatu, to je sigurno, može ponekad biti u datom momentu da nekom se nije tako, jeste, ali ne može biti drugačije. Allah te alana. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه